Dobar dan svima. Dakle, imam priliku da izrazim zadovoljstvo zbog posjete ministarke Katić Crnoj Gori i što smo imali priliku da u predvečerje našeg punopravnog članstva u NATO razgovaramo o temama prije svega bilateralne saradnje između dvije države, ali i onoga što nas očekuje nakon i formalnog članstva u NATO. Želim ovu priliku da iskoristim da se zahvalim državi Sloveniji, da se zahvalim narodu Slovenije i ministarki Katić na zaista nesebičnom doprinosu koje je Slovenija pružila Crnoj Gori u promociji naših euroatlantskih i europskih ambicija. To je ono što je bilo od nemjerljivog značaja, jer iskustvo koje je Slovenija prije nekih 10-12 godina prošla u realizaciji svojih spoljnopolitičkih prioriteta su bili zaista ključni kako bi Crna Gora što prije prešla put od partnerstva za mir do punopravnog članstva u NATO. Ta priča je sada za nama i ta priča se završava i ono što smo danas dogovarali jeste da upravo zemlje sa ovog regiona koje su punopravne članice NATO-a treba da šire politiku otvorenih vrata, da priča euroatlantskih integracija se ne završava sa Crnom Gorom, jer da tako kažem i moja percepcija je da stabilnost i sigurnost na Zapadnom Balkanu može biti postignuta prije svega integracijom svih zemalja Zapadnog Balkana, jer svjedoci smo toga da Zapadni Balkan je jedno veoma trusno područje kada je u pitanju stabilnost i mir, obzirom na sva iskustva i prošlosti koje je ovaj region prošao. Također razgovarali smo o bilateralnoj saradnji, onome što želimo zajednički da radimo i zajednička je ocjena da sve ono što smo do sada uradili je zaista na najvišem nivou i da postoji prostor za poboljšanje te bilateralne saradnje, ne samo kada su dvije vojske u pitanju, već i kada su dva ministarstva, iskustva koje imamo i jedni i drugi u realizaciji prioritetnih aktivnosti jednog ili drugog ministarstva. I saradnja će se ta nastaviti na obostrano zadovoljstvo. Crna Gora će svakako sa Slovenijom izgrađivati zajedničke ciljeve, sposobnosti, ne samo kada je u pitanju širi globalni kontekst, već i naš regionalni, obzirom da je Slovenija članica nekoliko regionalnih inicijativa kojima Crna Gora želi da se približi, jer neke od njih će biti realizovane već ove godine. U svakom slučaju želim zaključiti da bilateralna saradnja sa Slovenijom se odvija na najbolji mogući način i da želimo da zajednički sada kada smo za istim stolom u Sjevernoatlantskoj alijansi doprinosimo da region Zapadnog Balkana bude region saradnje, suživota, mira, a ne region problema i region nestabilnosti. Hvala.